Desantne jedinice na jednom od sektora u Kurskoj oblasti organizovale su zasjede ukrajinskim snagama, uništivši njihovu tehniku i grupe boraca, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Na jednom sektoru, zahvaljujući odlučnim akcijama operatera udanih bespilotnih letelica i posada protiv tenkovskih raketnih sistema, desantne jedinice su organizovale zasjedu borcima oružanih snaga Ukrajine i potpuno ih porazile zajedno sa borbenom tehnikom, saopštili su iz ministarstva. Operateri dronova uništili su terensko vozilo sa posadom, borbeno vozilo pešadije i oklopno vozilo zapadne proizvodnje, a također su onesposobili borbeno vozilo pešadije oružanih snaga Ukrajine sa posadom koja je bila na oklopu. Posada je preciznim ispaljivanjem vođene rakete uništila kamion oružanih snaga Ukrajine koji je prevozio municiju na liniju bojišta. Od preciznog pogotka detonirao je tovar municije, uništivši kamion zajedno sa vozačem i pratiocem, dodali su iz ministarstva. Dan ranije komandant jedne od jedinica 155. gardijske brigade Pacifičke flote izvestio je da su neki borci oružanih snaga Ukrajine u Kurskoj oblasti ostali odsečeni od glavnih jedinica i da su trenutno opkoljeni.